Analiza broja saobraćajnih nezgoda u proteklih 5 godina pokazuje opadajući trend i to značajno. 2009. godine, na primjer, na teritoriji grada bilo je 757 nezgoda, 2008. 548, a prošle godine samo 391 saobraćajna nezgoda. Također, značajno je manji broj povređenih i poginulih lica. Sve se to smanjilo, imam tendenciju daljeg smanjenja. Ono što je bilo mimo tog očekivanog, to je prethodna godina 2013. kada smo pokazivali one statističke podatke o smrtnosti, to je zbroju smrtnih posljedica koja je nastala na području našeg grada, gde imamo enormno povećanje, smo imali prošle godine u odnosu na 2012. Od promene zakonske regulative od 2009. godine broj smrtno stradalih lica na području našeg grada se kreće između 6 i 10 lica. Nekada je to bilo u prethodnom periodu, pre 2009. 15 do 20 lica je zadobilo smrtne posljedice u saobraćajnoj nezgodi na području našeg grada. Ta cifra se prepolovila. Ove godine se ta brojka vraća za prvih 11 mjeseci imamo samo 8 smrtnih posljedica samo. I to je prevelika cifra. Jedan život je prevelik, ali u odnosu na prethodni period vraćamo se na taj period 2009. 10. 11. 12. godina sa tendencijom i daljeg obaranja tih podataka na nivou našeg grada. Značajan je i uticaj Saveta za bezbednost saobraćaja i Grupe za saobraćaj u gradskoj upravi, koji su u ovoj i prošloj godini nizom mera uspjeli da obezbede brojne opasne i neuralgične saobraćajne tačke u gradu i na prilazima Smederevu. Mi smo videli jedan podatak da je prošle godine 60 pešaka zgaženo na teritoriji grada Smedereva. I pošto smo zaključili da je to najranjivija grupa ljudi i učesnika u saobraćaju, mi smo radili dodatne analize. Merama koje je Savez za bezbednost saobraćaja predložio, mi smo već imali u prvih 6 meseci, a dobit ćete nakon usvajanja i na gradskom veću i skupštini i taj izveštaj za prvih 6 meseci 2014. godine, dali rezultate. To je smanjenje broja zgaženih, odnosno obrojenih pešaka za 23%. I sada, kada gledamo te podatke kao statistiku, ja mogu da budem zadovoljan. Čak smo smanjili i posljedice.